Iako rezultatski susret između Podrinja i Zjanje i Rudara iz Prijedora nije odlučivao skoro ništa osim prestiža, ljubitelji fudbala u Janji prisustvovali su jednoj dobroj i kvalitetnoj fudbalskoj predstavi. 6 postignutih golova, 4 za Rudar, 2 za Podrinje, 2 crvena kartona, oba za domaće i penal za goste. Na kraju i ogromna prozivka domaćih navijača upućena sudiji Draganu Mejakiću iz Banja Luke obilježili su ovaj interesantan meč. Ponovo je trener domaćih Senad Hadžić počeo meč sa trojicom iskusnih na klupi, Vujićem, Vučićem i Pavićem, a priliku dao mlađim igračima. To je bio i osnovni razlog što u prvom dijelu domaći nisu pružili partiju kakvi smo od njih očekivali, a gosti iz Prijedora su iskoristili taj moment i poveli u prvom poluvremenu. Jedini pogodak u ovom dijelu igre postigao je Draško Lolić u 37. minutu. Po desnoj strani dugo je loptu u svom posjedu imao Stefan Gavranović. Domaći uspjevaju nekako da intervenišu, ali je lopta odbijena do Lolića koji sa 25 metara postiže prelijep pogodak. Nisu uspjeli domaći u prvih 45 minuta napraviti ništa ozbiljnije prema golu Đorđa Šarca, golmana Rudara, a u nastavku trener Podrinje u igru je uveo pomenutu trojicu igrača. Vidjeli smo mnogo sadržajniju i bolju igru domaćih, ali su gosti također imali svoj dan. Podrinje izjednačilo u 48. minutu, Vučić je izveo korner, golman gostiju interveniše, lopta se ponovo vraća do Vučića koji je ponovo vraćao u srce šesnaesterca, sve to dobro prati Dragan Došlo i postiže izjednačujući pogodak. Nakon toga slijedi još veći pritisak na gol gostiju, a u 55. minutu iz igre je isključen Muhamed Sajtanović zbog drugog žutog kartona. I to je prva zamjerka koju domaći upućuju na račun sudije Mejakića. Iako su imali igrača manje, Podrinje je dominiralo, a u 65. minutu odlična prilika za Vujića koju ga je izbacio Vučić, no Vujić nije postigao pogodak, golman gostiju je odbranio. U sljedećem napadu dobra akcija po lijevoj strani gostiju, povratna lopta za Lolića koji ne promašio sa 7 metara, bilo je 2:1. Još jednom su domaći primili pogodak nakon kontri. Slobodan udarac za Vučića sa 20 metara, lopta pogađa živi zid, odlična kontra Rudara, domaći traže ofsaj na sredini terena, ali je Lolić prilikom proigravanja bio na svojoj polovini, a u nastavku akcije Lolić je asistent, a Ervin Ćatić postiže pogodak za 3:1. Tračak nade domaćinu da mogu do poravnanja na ovom meču dao je Vučić odličnim pogodakom u 88. minutu kada je prevario odbranu gostiju i sa 7 metara zakucao loptu u mreže. Slijedi ofanziva domaćih da izjednače rezultata, u posljednjem minutu sudijske nadoknade još jedna kontra gostiju. Na sredini terena dupli pas, ponovo su gosti izbjegli ofsajd i čak trojica samih izašli pred bodirogu golmana Podrinja. Mogli su gosti mnogo bolje i bezbolnije da riješe ovaj problem. Vujanović je ušao u dribling bodiroge. Došlo je do kontakta, sudija Mejakić pokazao na bijelu tačku i crveni karton golmanu domaćih. Sigurno prestroga odluka s obzirom na uslove koji su imali gostujući napadači. Pošto su domaći imali već 3 izmjene, na gol je stao Pavić, a siguran realizator bio je Ognjen Jaćimović. Za konačnih Rudar Podrinje 2:4. Pokazalo se da je dobra utakmica. Nadam se da su gledalci uživali i da smo pružili dobru predstavu. Mislim da je ekipa Janje zaslužila bar X, ali mi smo dosta sreće izvukli 3 boda. Pa ono što je najbitnije, mislim da danas smo prisustvovali jednoj jako dobroj fudbalskoj predstavi. 6 golova je postignuto i to je ono što treba da privlači navijače u jednoj otvorenoj i dosta kvalitetnoj utakmici. Mislim da je Rudar bio bolji u prvom poluvremenu, da je Podrinje bilo bolje u drugom poluvremenu, imali su svoje šanse u tom možda momentu, nisu iskoristili, onda dođe ta kazna i mi smo na vrijeme onda dali gol i mislim da smo do kraja onda rutinski sačuvali taj rezultat. Pa ne znam stvarno što da kažem posle ovakve utakmice gdje stvarno dvije ekipe odigrale na nekom visokom nivou, iako je neki rezultatski nema značaja, ali mislim da su pokazali onoliko koliko znaju. Ne bi sada ulazim u te sad diskutabilne situacije, imaju gospoda koja je zadužena za to, ali stvarno je sramota da ovakvu prelijepu utakmicu pokvari ta neki koji je nebitan tu. Ništa, ja ovom prilikom čestitam ekipi Prijedora na osvojena 3 boda i ništa. U posljednjem kolu Podrinje gosti u Zvorniku, a Rudar na svom terenu dočekuje šampiona Borac iz Banja Luke.